Imali smo veliki vrt, vinograd, voćnjak, povrtnjak, sve ono što je super za klince koji vole prirodu. I meni je nekako svako proljeće bilo najdraže razdoblje, zapravo najdraže godišnje doba, jer sam znala da se onda kreću kretati svi kukci i pauci. Uz njih naravno gomazovi i vodozemci, to mi je bilo nekako najdraže. Znala bi provesti dobrih 2 do 3 sata čučući u travi, gledajući razne kukce i pauke. Dok su se roditelji navikli na to da ću non stop donositi nekakve živine doma i da ću stalno htjeti ići u šumu, pored bara, pored tih nekakvih malo močvarnih područja, ajmo reći, i lovit kukce. To je bio negdje početak. Put zapravo ka fakultetu nije bio toliko jednostavan, jer koliko god sam ja od malena bila strastvena prema biologiji, jednako tako sam i puno crtala i nekako me u biti put nakon srednje škole odveo na likovnu akademiju prvo. Ali sam onda nakon godinu dana vidjela da mi jako fali ta znanstvena nota, da ne mogu jednostavno bez biologije, da mi to ne može biti samo hobi, i nakon 2 godine sam se u biti prebacila na biološki fakultet i onda sam nastavila. Na društvenim mrežama sam zapravo počela sa stavljanjem najboljih, nekako najinteresantnijih fotografija sa terena, koje su nekako više bile možda za druge biologe, za druge studente biologije koje sam imala na Instagramu i slično. I nekako je to s vremenom dovelo do toga da me prijatelji koji nisu uopće u biologiji pitaju šta je ovo zapravo, jel mi možeš malo više reći o tome, jel mi možeš malo više napisati o ovome. I tako sam nekako krenula prilagođavati sadržaj kad sam vidjela da postoji ogroman interes zapravo van biologije za to, i zapravo je dovelo do ovoga što radim danas, a to možda nije toliko usko specifično za ono što je meni najinteresantnije, ali što je vezano za ono što dobijem od ljudi, što ih interesira, što ne znaju, što bi voljeli znati, strahove koje bi voljeli prebroditi ili interes koji se miješa sa strahom, pa onda, ne znam, nedostatak znanja. Jer ono što je istina, jako je teško naći informacije ako niste u tome, ako niste, na primjer, u području biologije i ako vas nešto interesira. Pogotovo ako niste u području znanosti, onda jednostavno možete vi pretraživati internet, ali koliko je fenomenalan jer ima, možete doći do bilo kojeg grada koji vas interesira, jednako tako možete doći do informacija koje su totalno krive i pisane samo da bi prestrašile ljude ili za zabavu. Te životinje zapravo u prirodi nas percipiraju jednostavno kao potencijalnog predatora. Njima nije u većini slučajeva nikako ideja ozlijediti nas, otrovat nas i slično. Naprimjer, pauci su specifični po tome što njima je zapravo ekonomski dosta neisplativo trošiti otrov na obranu. Tako da svaki plik za kojeg ljudi optuže pauka preko ljeta najčešće nije došao od pauka, nego od nekog kukca koji, na primjer, preferira hraniti sa našom krvlju, a kojih ima puno više nego što to ljudi zamišljaju. Dok će pauk s druge strane u jako rijetkim situacijama, baš kada ga se stisne, voliti se obraniti. Naravno, postoje iznimke koje potvrđuju pravilo, ali takvih nema kod nas u Europi. Što se zmija tiče, one isto. Ako su stjerane u kut, naravno da će se braniti, ali ono što ja uvijek volim reći, ljudi koji se boje zmija i koji provode jako puno vremena u prirodi ili se ne usude ići toliko u prirodu koliko bi voljeli radi njih, mi velik broj zmija koje se nalaze u našoj okolini niti ne primijetimo, jer one pobjegnu puno prije nego što ih mi možemo vidjeti. Čovjek često zaboravlja zapravo da je on dio prirode, da on nije izvan prirode, da je on zapravo isto jedna životinjska vrsta koja je ovdje, koja se ne može nekako maknuti van. To najbolje zapravo opisuje situacije kada se na određenim područjima zaštiti neki dio i onda se kompletno čovjeka izuzme van. Znači nije dozvoljena nekakva gradnja možda nativnih objekata, tamo ljudi koji obitavaju.
i slično, što u biti ne bi trebao biti slučaj jer mi jesmo dio toga. Sad ono što se može napraviti je da se minimalizira naš negativan utjecaj koji u biti radi disbalans u, na primjer, ekosustavima koji su jako bitni. Čovjek dosta zaboravlja isto da svi kukci koji su oko nas nisu kod nas samo da nam rade nered i da nam smetaju, što se najčešće i doživljava od strane ljudi, nego su oni ovdje u biti male baze svih ekosustava i bez njih u biti ne bi bilo funkcionalnih tih ekosustava kakvih ih danas vidimo. Oni održavaju isto tu ravnotežu i jedino što ovdje pomaže, što se naravno sa strane čovjeka, što se može uzeti u obzir, je znanje. Znanje čini svu razliku i ako mi možemo razumjeti zašto su oni ovdje i kako oni zapravo osiguravaju da su ti ekosustavi stabilni, to nam može i pomoći da shvatimo da jednostavno ne možemo gledati sve sa nekako iz svoje vizure i sav ostali život da je ovdje da bi nam u biti smetao.